Televizije Bosne i Hercegovine, Željana Mehmedika. Sud BiH prvostepeno je osudio Milorada Živkovića na 6 godina zatvora zbog zločina u Čajniću 1992. godine, dok je Duško Tadić oslobođen optužbi. Sudsko vijeće proglasilo je Živkovića, nekadašnjeg načelnika stanice javne bezbjednosti u Čajniću, krivim za izdavanje naredbi i učestvovanje u hapšenjima bošnjačkih civila u aprilu i maju 1992. Ovo vijeće smatra da je tužilaštvo saslušanje svjedoka dokazalo da je optuženi izdavao naređenje da lica budu lišena slobode, te da je nekada i sam učestvovao u neposrednom lišavanju slobode. Provedeni dokazi ukazuju da niti jedno postupanje policajaca policijske stanice Čajniče na terenu nije bilo bez dozvole i znanja optuženog Živkovića. U Srebrenici je obilježeno 20 godina od stradanja 74 bošnjačka civila koji su poginuli uslijed ispaljene granate na sportska igrališta kod osnovne i srednje škole. Za ovaj zločin još niko nije odgovarao. Kako bi skrenuli misli sa ratnih dešavanja, mladi iz Srebrenice su tog kobnog 12. aprila 1993. godine organizovali turnir u fudbalu. Oko podne na tribine je pala granata koja je, kako tvrde očevici, ispaljena sa položaja Vojske Republike Srpske. Mi drugo ništa, mi žrtve moramo da patimo, a oni koji su to izvršili, oni nam se sveti. Na igralištu je bio tada 16-godišnjak Hasan Hasanović i danas, kaže, ima traume zbog ovog zločina. Ja sam pobjegao gore u obližnju kuću, u prizemlje, gdje su svi ljudi bili ranjeni, gledao sam kroz prozor, vidio sam na polju da veliki broj ljudi leži, mislio sam da su svi mrtvi i onda je došao jedan transporter Umprofora koji je počeo da ubacuje ranjenike i da transportuje za bolnicu. Bilo je dosta ranjenih u bolnici, bolnica je bila prepuna ranjenika, to je bio dodatni haos. U tom momentu sam pomogao da se svi ti ranjenici utovare u transportno vozilo. Svjedoci kažu da napad niko nije očekivao, jer je za bezbjednost Bošnjaka u enklavi tih dana brinula vojska pod komandom francuskog generala Filipa Moriona, čiju odgovornost za ovaj zločin žrtve genocida godinama traže. Za ovaj zločin niko nije odgovarao. U Srebrenici je od početka rata do jula 1995. poginulo oko 3000 Bošnjaka.